strah denominacija. Drugi biblijski tekstovi navode istu lekciju koju smo spomenuli u petom dijelu ove serije. Kratko razmatranje starozavjetnog proročanstva biti će nam u pomoći. A nalazimo ga u 8. poglavlju knjige proroka Izaije. Ja vas molim da me evo, u vašoj Bibliji pratite, tako da zajedno otvorimo Božju riječ na tom mjestu. Znači, knjiga proroka Izaije, 8. poglavlje. I mi ćemo evo, ukratko razmotriti samo retke 9. do 13. Znači, 8. poglavlje Izaije, 9. do 13. redak. I tu stoji. Udružite se, narodi, i bit ćete satrti. Poslušajte sve vi zemlje daleke. Opašite se, i bit ćete satrte. Opašite se, i bit ćete satrte. Savjetujte se međusobno, i izjalovit će vam se. Recite riječ i neće opstati, jer s nama je Bog. Jer je Jehova ovako govorio sa mnom, rukom jakom, i uputio me da ne idem putem ovoga naroda, rekavši nemojte govoriti savez svima onima kojima ovaj narod govori savez. I nemojte se bojati straha njihova, ni biti prestrašeni. Samo Jehova Jehovu nad vojskama svetite i neka on bude strah vaš i neka on bude strava vaša. U 9. retku nalazimo predviđanje, jeste li primijetili kakvo? Da će se narodi željeti udružiti. Također tu se navodi da će se oni opasati, jeste li primijetili taj izraz? Opašite se. Opasati se znači vezati se, svezati se. Jasno je da je to isto vezivanje u snopove na koje naš gospodin ukazuje u usporedbi o pšenici i kukolju iz Mateja 13. poglavlje. Ali Jehova Bog objavljuje kroz proroka da će svi ti njihovi dakle, napori u tom pravcu, sve što dakle, oni pokušavaju u tom pogledu, na koncu se izjaloviti, znači neće uspjeti. Na koncu će biti, kako smo ovdje čitali u 9. retku, satrti. I dakle, njihovo savjetovanje, o kojemu se govori u 10. retku, njihovo savjetovanje dakle, neće proizvesti ciljeve koje oni su željeli. Zašto ne? Zato što Bog neće biti sa njima. On će biti sa nama, kako kaže ovdje u 10. retku. Kaže, jer s nama je Bog, dakle, sa pravom crkvom. U 12. i 13. retku Jehova Bog savjetuje pravu crkvu o tome kakva bi njezina pozicija trebala biti. Dakle, on kaže nemojte govoriti savez. Dakle, nemojte sudjelovati u savezu crkava. I nemojte se bojati straha njihova. Što je strah njihov? Čega se denominacije boje? Pa oni se boje da će njihov utjecaj oslabiti. Oni se boje da će izgubiti podršku ljudi, podršku naroda. Također imaju strah od kolapsa ljudskog društva. I zaista, svi su ti njihovi strahovi opravdani, imaju temelja. Ali oni dakle, znaju da gospodin je dakle odredio
pripadnici prave crkve, članovi prave crkve znaju da je gospodin Jehova, Bog, odredio uništenje denominacija. I ne samo to, nego čak i samog društvenog poretka, budući da će on uspostaviti svoje pravedno kraljevstvo na zemlji u rukama Isusa Krista, na mjesto sadašnjeg iskvarenog poretka stvari. Prava crkva, budući da razumije što Jehova Bog radi i što Isus Krist radi, se ne boji. Mi se ne plašimo. Baš naprotiv, mi se radujemo jer vidimo dokaze blizine kraljevstva. Kako to prigodno je opisao psalmista u 97. psalmu 8. stihu, dakle psalam 97. 8. stih, i sa tim stihom ćemo zaključiti ovaj šesti dio ove serije. Dakle, psalam 97. 8. stih kaže: Sion, to je dakle crkva, je čuo, prava crkva, je čuo i obradovao se. I kćeri se Judine obradovaše zbog sudova tvojih, Jehova.